Predan rad i trud četvorice učenika Pirotske gimnazije dao je rezultate. Aleksa Stojiljković osvojio je prvu nagradu na državnom takmičenju iz matematike, a drugu Marko Stojanović. Pripreme su bile duge i intenzivne za profesorkom, nešto kod kuće, nešto u školi, ali generalno pripremali smo se intenzivno i dalo je neke rezultate. Ja generalno volim matematiku i sve prirodne nauke zbog razvijanja logičkog mišljenja, zato što su mi zanimljive i to je to. Šta planiraš posle gimnazije i posle matematičkog smera? Nisam siguran, nisam baš precizan u toj odluci, ali generalno to će da bude neki fakultet u oblasti prirodnih nauka. Vladan Vasić i Aleksa Stefanović osvojili su treću nagradu. Bilo je vrlo naporno, tokom cijele godine smo svi pripremali i ovaj uspeh nije došao ovako samo od sebe, da kažem. I uopšte na takmičenju je bilo vrlo naporno, takmičenje traje 4 sata, odmah posle takmičenja smo se vraćali za Pirot jer se žali elektronskim putem i ova nagrada mi veoma znači. Pripreme u mom slučaju traje od prve godine, ja sam se aktivno pripremao za bilo kakvo takmičenje, bilo kakav matematički izazov u životu od prve godine srednje škole, pa možda čak i ranije, ali od prve godine baš intenzivno svaki dan. Meni je ovaj uspeh fenomenalan, popravio sam svoju poziciju na rang listi za 6 mesta, tako da sam ja ponosan na sebe što sam napravio još neki korak za ovih godinu dana. Aleksa Stefanović osvojio je 2. mesto na okružnom takmičenju iz italijanskog jezika i plasirao se na državno takmičenje. Mentor je profesorka Jelena Vitas. Mentori nagrađenih učenika na takmičenju iz matematike su profesorke Nada Popović i Aleksandra Vlajković. Profesorke matematike nagrađenih učenika kažu da je reč o izuzetno talentovanoj deci koja imaju širok spektar interesovanja. Profesorka Popović kaže da njihov uspeh potvrđuje sposobnost. Učenici sa svojim mentorima nastavljaju pripreme za sledeći nivo takmičenja. Sledeći korak je Srpska matematička olimpijada. To je kvalifikacija za takmičenje svetskog nivoa za Međunarodnu matematičku olimpijadu, odnosno Balkanijadu. Zapravo tu se takmiče 2 učenika 4. razreda naše kategorije i 1 učenik 3. razreda zajedno sa učenicima specijalizovanih matematičkih odelenja i zapravo to je grupa najbolje plasiranih učenika sa državnog takmičenja koje je održano sada 16. marta u Novom Sadu. Na državnom takmičenju iz matematike učestvovala je i Ljubica Mladenović, učenica gimnazije.